Ako ne računamo velike multifunkcionalne mašine, printeri koji mogu štampati materijale u A3 formatu predstavljaju retkost na tržištu. Međutim, profesionalni korisnici koji koriste CAD-orijentisane programe svakako imaju potrebu za ovakvim uređajima. Upravo njima je namenjen novi HP-ov pripadnik OfficeJet Pro serije, koji nosi oznaku K7100. Ovaj A3 inkjet štampač nudi korisnicima pre svega beskompromisni kvalitet otiska, bilo da štampate grafikone, 3D crteže ili fotografije. K7100 će to izvršiti na najbolji mogući način. Za kvalitet otiska odgovorna su naravno Vivera mastila. Ovde treba napomenuti da K7100 nije i brzinski šampion, ali to se ne očekuje od uređaja namenjenog profesionalnim korisnicima, kojima je kvalitet daleko bitniji od brzine. Tako je za štampanje jedne fotografije A3 formata u punom kvalitetu potrebno skoro 10 minuta. Međutim, kada vidite rezultat, shvatit ćete da je bilo vredno čekati. Uz štampač stiže i standardni softverski set, koga čine HP-ov alat za štampanje internet sadržaja, kao i Photo Smart Essentials, program za editovanje fotografija.